ubistvo i ranjavanje u Doboju, uhapšeno sumnjičeni. Partneri na nivou BiH ponovo bez dogovora o zakonu o sudu. Može li Narodna skupština Srpske zabraniti Dodiku da ide na sud? Miting Branimo Srpsku u Doboju. SDS poziva poslanike da raspravljaju o sukobu interesa. Incident u Bjeljinskoj školi, učenik napao nastavnicu. Banja Luka obilježava 54. godišnicu zemljotresa. U toku reorganizacija Kozarskog vjesnika. Vrijeme, sutra oblačno i kišovito.